Oko 17 časova po moskovskom vremenu sprečen je pokušaj terorističkog napada sa 20 avionskih navođenih projektila protiv ciljeva na teritoriji Rusije, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Dežurni i protivvazdušni sistemi oborili su 17 ukrajinskih projektila iznad Crnog mora i još tri iznad Krimskog poluostrva. Fragmenti su pali na teritoriju kasarne u području Ljubimovka na Krimu. Ruski avioni nisu oštećeni, napominje Ministarstvo odbrane. Prema preliminarnim informacijama, iznad Sevastopolja je oboreno više od 6 projektila, saopštio je gubernator grada Mihajl Razvožajev, prenosi Sputnik.